A na Tari je u organizaciji Društva matematičara Bajna Bašta i Osnovne škole Sveti Sava održan prvi Drinski matematički kup. Na njemu su učestvovali učenici od 5. do 8. razreda osnovnih škola iz 5 opština Podrinja. U hotelu Beli Bor na Tari na prvom Drinskom matematičkom kupu učestvovali su učenici osnovnih škola iz Bajne Bašte, Višegrada, Bratunca, Ljubovije i Srebrenice. Takmičenje je bilo ekipno, a prvo mesto pripalo je osnovnoj školi Rajak Pavićević iz Bajne Bašte, drugo osnovnoj školi Vuk Karadžić iz Bratunca, a treće osnovnoj školi Sveti Sava iz Bajne Bašte. Bilo je veoma dobro, zadovoljan sam, dijelim prvo mjesto sa još jednim učesnikom i nadam se da će sljedeće godine biti još bolji. Super, onako svi smo se okupili, družili, bilo je lijepo. Se sviđa ovdje priroda i ovdje smo se skupili zbog matematike, a ja pošto volim matematiku, to mi se baš svidjelo. Kakvi su bili zadaci? Pa bili su zahtjevni, ali meni se ipak sviđa i dobro sam, zadovoljna sam rezultatima. Pa nisu bili mnogo teški. Dobro je prošlo. Bilo je po 6 zadataka u svakom razredu. Nisu oni to bili oni klasični takmičarski zadaci od kojih učenici obično strepe i očekuju da budu najteži. Zadaci su bili sasvim ok. Tražilo se znanje i bilo je i nekih logičkih zadataka. Sve u svemu dobro su se snašli, bilo je visokih poena, svi su zadovoljni i nastavnici su zadovoljni, što je najbitnije. Organizator kupa je Društvo matematičara Bajna Bašta, koje je već četvrtu godinu uključeno u obeležavanje manifestacije Maj mjesec matematike u saradnje sa Centrom za promociju nauke. Ovo je prvi put da Društvo matematičara Bajne Bašta organizuje ovakvo takmičenje, sve to u cilju popularizacije matematike. Sve je proteklo dobro, bilo je druženja, matematike, lepih priča, novih prijateljstva i nadamo se da će postati tradicija. U okviru obeležavanja mjeseca matematike u Galeriji Ustanova kultura u Bajnoj Bašti organizovana je javna odbrana maturskog rada iz matematike učenika gimnazije Josip Pančić.